Državljanka Hrvatske Kristina Dubravec, koja je u Prnjavoru uhapšena na osnovu međunarodne potjernice Interpola Hrvatske, poginula je u saobraćajnoj nesreći dok su je vozili za Sarajevo u sud BiH gdje je trebala biti predata. U saobraćajnoj nesreći su povrijeđene još dva inspektora iz Prnjavora. Kristina je iz Rijeke, a na teret se stavlja da je počinila krivično djelo nedozvoljene proizvodnje i prometa droge. Nezvanično saznajemo da je u saobraćajnoj nesreći učestvovalo još jedno vozilo, čiji je vozač i izazvao tragediju. Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti Katri televizije. Moje ime je Slobodan Milijašević. Na početku vijesti dana. Ustavni sud Srpske potvrdio nema povrede vitalnog nacionalnog interesa u odluci o referendumu. Evropska komisija odobrila izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske o izvršenju budžeta za 2014. godinu. Premijeri Republike Srpske i Federacije BiH usaglasili akcioni plan za provođenje reformske agende. Stanari proslave i u prvu godišnicu od obnavljanja predsjedniku Dodiku uručena specijalna obnoviteljska povelja. Sutra sunčano, moguća kiša. Nema povrede vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda zbog odluke o raspisivanju referenduma o sudu i tužilaštu BiH. Utvrđeno je danas odlukom Vijeća za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa pri Ustavnom sudu Republike Srpske. Potpredsjednik parlamenta Srpske iz reda bošnjačkog naroda, Senad Bratić, najavljuje apelaciju Ustavnom sudu BiH. Za poslanike opozicije i pozicije odluka očekivana. Iz SNSD-a poručuju da će referendum biti održan bez obzira na odluku Ustavnog suda BiH. Jedino ga može spriječiti napredak u strukturalnom dijalogu u pravosuđu. Očekivana ili ne, odluka je donesena, sud je rekao svoje, bar u Srpskoj. Bošnjaci sada sve nade polažu Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Senad Bratić, podsjetio je da su imali sve argumente na svojoj strani, ali nije želio da komentariše posebno današnju odluku Ustavnog suda Srpske. Apelaciju bi mogao uputiti bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović, ali to danas nije potvrđeno. Pa nadležna osoba može biti član predsjedništva, može biti ispred Doma naroda Parlamentne skupštine Bosne i Hercegovine, tako da više nadležni osoba koje mogu podnijeti apelaciju Ustavnom sudu Republike Bosne i Hercegovine. Za predsjednika Srpske Milorada Dodika sam veto Bošnjaka bio je potpuno nepotreban. Odluka o referendumu po njemu biće provedena, ali daje rok strukturalnom dijalogu u pravosuđu još dva dana, koji bi mogao uticati da se referendum i ne održi. Ja očekujem da će se, evo već sutra, prekosutra, strukturalni dijalog reći da li ima šanse ili nema. Mi tražimo brže rješenje. To ne mogu biti rješenja koje će se odugovlačiti. Mi nismo nijednog trenutka rekli da nećemo držati referendum, ali smo rekli da smo spremni da u strukturalnom dijalogu pokušamo naći rješenje za ono što je inače treba da da odgovor i sam referendum. Zašto šta god se prigovori iz Republike Srpske se naziva hirom Milorada Dodika? A kad kažemo, ajde vidimo šta misli narod, nemoj samo šta misli narod. Dakle, kada će Bosna i Hercegovina pa i Republika Srpska pokazati da su zrelo demokratsko društvo, a da to ne bude poziv na rat i na nasilje? Dakle, vidjet ćemo. Ukoliko su svi svjesni da treba napraviti pomak, kad će biti. Ukoliko nisu, onda će narod da kaže šta misli. Poslanici vladajuće partije u parlamentu Srpske ističu da zakonitost odluke o raspisivanju referenduma u Srpskoj nije ni bila upitna sa aspekta ustavnosti. Da li će referenduma i biti, to je veliko pitanje. Neće biti ako se napravne pomak u strukturalnom dijalogu, a bit će ako se to ne desi. I vjerujte da će biti. Očekivana odluka i za poslanike iz opozicije. Poslanik NDP-a Dragan Čavić poziva socijaldemokrate da referendum i provedu. A svima nama neke Bog pomoći. Ništa drugo nemam da kažem. Kako ćemo spriječiti djelovanje suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine na teritoriju Republike Srpske? Predlagač nek nam to odgovori i onda ćemo o svemu, mogu reći u ime Narodnog demokratskog pokreta, reći potpuno jasno svoj stav. Imaćemo situaciju kao u Grčkoj, kada je Cipras i Siriza raspisao referendum da ne prihvate sramne uslove za svijetan sporazum o ekonomskoj pomoći Europske unije. Predsjednik Republike i oni koji su donijeli odluku o raspisivanju referenduma čine sve da
da tako kažem, pronađu izlaznu strategiju da se referendum ne održi, iako povremeno se oglašavaju da od referenduma neće odustati. Ne očekujemo od strukturalnog dijaloga sutra u Briselu, da tako kažem, rješenje koje bi moglo biti povod za povlačenje odluke. Meni ono što je nelogično da jeste Ustavni sud donio odluku, a referendumska komisija za sprovođenje referenduma još uvijek ne postoji. Ona je do sada trebala da odradi jako mnogo posla. Što se nas tiče, ovo je sada pitanje za predstavnike Europske unije koji su dogovarali strukturalni dijalog sa vlastima predvođenim Dodikom i SNSD-om i neka oni nose odgovornost za naredni period kako će to sve biti oko referenduma. Počinju teći rokovi. Referendum treba u zadatim zakonskim rokovima da bude održan. Šta će biti dan poslije referenduma ne znam, ali ponavljam, panično traženje izgovora za odustajanje referenduma je nešto što će biti sutra prisutno na strukturalnom dijalogu. A zakonski rok za provođenje referenduma je 50 dana od donošenja odluke Ustavnog suda Republike Srpske, odnosno od danas. Komesar Europske unije za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Johannes Hahn sutra će u Briselu biti domaćin ministarskog sastanka o pravosuđu u okviru strukturalnog dijaloga između pravosuđa Europske unije i BiH. Ministar pravde Republike Srpske Anton Kasipović učestvovaće sutra u radu ministarskog sastanka. Osim ministra pravde Srpske i predstavnika Europske komisije, u radu sastanaka učestvovaće ministri pravde Bosne i Hercegovine, Federacije BiH i predsjednik Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. A konačno dobra vijest za mljekare Bosne i Hercegovine. Stalni komitet za lanac ishrane i zdravlje životinja Evropske komisije danas je u Briselu donio odluku da Bosna i Hercegovina može da izvozi mlijeko i mliječne proizvode u zemlje Evropske unije, potvrdio je ministar spolje trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Čekali i dočekali, mljekari Bosne i Hercegovine od sutra će moći izvoziti mlijeko i mliječne proizvode u Europsku uniju. Šarović je rekao da je odbačen prigovor Hrvatske, a ovu odluku ocijenio kao dobru vijest za poljoprivredne proizvođače. Ja smatram zaista da je ovo važan trenutak, dobra vijest, dobar stimulans za poljoprivredni, posebno mljekarski sektor. Mislim da smo na neki način odahnuli jer je ova suspenzija loše djelovala uopšte na poljoprivredni sektor i na neki način je podigla tenzije. Šarović je najavio da će ovo ministarstvo nastaviti sa ispunjavanjem uslova kako bi u najskorije vrijeme Bosna i Hercegovina došla i na listu B, koja podrazumijeva izvoz zahtjevnih proizvoda. Mi smo i ranije, do prije 2,5 godine, u principu izvozili mlijeko i mliječne proizvode sa C liste. Znači, to je termički obrađeno mlijeko i tvrdi sirevi sa preko 60 dana zrijene. Lista A i B u suštini znači sirovo mlijeko koje je najzahtjevnije. Vjerovatno će nam trebati dosta vremena da ispunim uslove. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac kaže da je pravična današnja odluka. Usorac posebno naglašava da mlijeko iz BiH sada ne samo da može ići u zemlje Evropske unije, već im se otvara koridor prema Turskoj i Rusiji. Ova odluka, da kažem, omogućuje dalji razvoj čitave poljoprivrede, posebno stočarstva i prvi put, mora se reći, sa izuzecima koji su iskakali u svojim, da kažem, izjavama, da je čak i političko rukovodstvo Bosne i Hercegovine bilo jedinstveno u stavu da je Hrvatska napravila nepravdu prema Bosni i Hercegovini, da ju je podcijenila. Smatram da je ova odluka izuzetno pozitivna, kako za same nas proizvođače na ovim prostorima, tako i za prerađivače, jer sad smo na neki način, da kažemo, svrstani u isti rang. Do sad smo uvijek bili u nekom drugom položaju za razliku od svih proizvođača iz Europske unije. Mljekare koje su dobile zeleno svjetlo za izvoz u Europsku uniju su Megle Bihać, Milkos, Livno i Mlijeko Produkt.
Opozicija ponovo optužuje vladu Srpske i to za vraćanje kredita gdje rata ove godine iznosi blizu 600 miliona maraka, ali i za deficit u budžetu za blizu 200 miliona, koje je utvrdila glavna služba za reviziju. U konsolidovanom izveštaju o izvršenju budžeta Srpske za prošlu godinu, o kome se danas raspravljalo u sali parlamenta Srpske, piše da su ukupni konsolidovani prihodi i primici prošle godine iznosili oko 2,5 milijarde maraka. Budžetski prihodi i primici za nefinansijsku imovinu u 2014. godini ostvareni su u iznosu od preko 1,5 milijardi maraka. Ako nastavimo sa zaduženjima, vrlo je moguće da jednog dana budžeta i neće biti. Imaćemo samo novac koji će taman pokriti pristigle rate. Dugovi za kredite čine i najveći deficit po budžet Srpske, jer sadašnji budžet može da pokrije svega 278 miliona maraka. Opozicija po ko zna koji put pita vlast, da li imate odgovornosti? Danas imamo jasno u budžetu predstavljenu poziciju da je riječ od 540 miliona maraka glavnice plus 44 miliona kamate, što znači 585 miliona. Kad na sve to dodamo 65 miliona obaveza koje su računovodstveno uknjižene i koje je napravila vlada Republike Srpske, bez saglasnosti ovog parlamenta dolazimo do cifre od 650 miliona maraka. Žanjemo što smo posijali, mišljenja je poslanik radikala Srpske Milanko Mihajljica. Ono što sada imamo, dodaje on, posljedice su rasipničke i razorne politike sadašnje vlasti koja sije već 10 godina. Tražimo ostavku premijerke Cvijanović, njenog kabineta, jer samo naivni mogu vjerovati da Željka Cvijanović, koja je potpuno nesposobna, nekompetentna za rješavanje nagomilanih ekonomsko-socijalnih problema u Republici Srpskoj, ili ministar Tegeltea kao ministar financija koji je najnesposobniji ministar financija u istoriji Republike Srpske, mislio sam da je Džombić nesposobniji i korumpiraniji, ali izgleda da ima uvijek od zla zlo veće. U PDP-u već duže vrijeme pričaju o enormnom zaduženju Srpske, za koju predviđaju da će, tačnije njeni građani, u 2 godine vraćati 880 miliona maraka godišnje za kredite. Samo deficit fonda PIO na kraju prošle godine imao je gubitak od 215 miliona maraka, a to su 3 mjesečne penzije. Činjenica da danas nismo imali ključne ljude iz vlade Republike Srpske je strah od pitanja, strah od komentara i nemogućnost davanja bilo kakvog kvalitetnog odgovora, jer nema odgovora pozitivno na ovo što se dešava u Republici Srpskoj i mi to tumačimo kao bijeg vlade Željke Cvijanović od odgovornosti i od pitanja koja mogu da budu upućena Ministarstvu financija. U NDP-u posebno su se osvrnuli na garantni fond Srpske, koji je u depozitima u Bobar banci izgubio više od 5,5 miliona maraka te uložio 6 miliona u dokapitalizaciju Banke Srpske. 6 miliona više ne vrijedi ni feninga. 5,5 miliona izgubljeni već u Bobar banci, kad to dvoje saberete, to je 11,5 miliona nestalih para preko garantnog fonda koji ima ukupan osnivački kapital 30 miliona. Mi smo u prošloj godini imali situaciju da na osnovu usvojenog budžeta krajem 2013. godine, do prve polovine 2014. godine je emitovano i potrošeno za otplat trezorskih zapisa duplo više nego što je bilo dozvoljeno budžetom. I ukupan iznos umjesto 92,5 miliona popeo se na negdje oko 106 miliona. Poziciju, reklo bi se, baš briga za komentare opozicije. Šta sve opozicija kaže, pa ne pije vodu. Opozicija to samo kaže. Što ne znači da su oni u pravu. Vjerovatno je u pravu ono što će biti izglasano od strane skupštinske većine. Kod Međunarodnog monetarnog fonda vlada se zadužila u iznosu od 154 miliona i 300 hiljada maraka, a kod domaćih banaka više od 40 miliona maraka. Predsjednici vlada Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine Željko Cvijanović i Fadil Novalić usaglasili su danas u Sarajevu akcioni plan za provođenje reformske agende. Da bi posao bio završen, akcioni plan u svojoj nadležnosti potrebno je još da usaglasi i Savjet ministara Bosne i Hercegovine. Akcioni plan podrazumijeva 48 mjera koje će biti provedene u naredne 2 godine. Novalić je rekao da je danas dogovoreno da će provesti sve one ekonomske mjere koje ne zadiru ustavne nadležnosti, te da očekuje da će akcioni plan koji su dogovorili entiteti uskoro biti usaglašen i u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Cilj je da imamo harmonizirane, znači, zakone, akcije
mjere, iznose, definicije, gdje god je to moguće kako bismo znači, mogli reći da smo u određenoj mjeri, odnosno u maksimalnoj mjeri, približili se da kažem, istom tržištu što u suštini jesmo. Prema njegovim riječima, osim u usaglašavanju akcionog plana, danas je razgovarano i o harmonizaciji registracionih formalnosti automobila i privrednih vozila kojih u BiH ima oko 1.070.000. I dogovorili smo se da te registracione formalnosti budu iste, znači u Republici Srpskoj i Federaciji, da iznosi budu isti i akcenat je na tome da privredna vozila budu manje opterećena kako bismo mogli dakle, poticati privredne aktivnosti. Definisana je i zajednička inicijativa o izmjeni zakona o administrativnim taksama. Cvijanovićeva je rekla da su vodili računa o dva aspekta za koje cijene da će olakšati privredni život i da će biti uklopljeni u ono što je u Republici Srpskoj izvršeno, a u Federaciji Bosne i Hercegovine će izvršiti reformu poslovne registracije. Na što se to odnosi? Prvo na skraćenje dakle, roka za izdavanje PDV broja, odnosno za sticanje statusa PDV obveznika. Jedan moment, a druga stvar za koju smo zainteresovani kao entiteti, znajući da smo mi, recimo u Republici Srpskoj, već proveli ovu reformu, gdje smo smanjili sve troškove za registraciju privrednih subjekata, smanjili procedure i rokove na svega 3 dana. Dakle, jeste zapravo da se u isto to vrijeme kad smo mi smanjivali ove namete, zapravo desilo da je povećana administrativna taksa, odnosno naknada na nivou BiH sa 10 na 40 konvertibilnih maraka i naš zajednički prijedlog jeste da se vrati na prvobitno stanje. Cvijanovićeva je istakla da su danas usaglasili da su potrebne izmjene zakona o akcizama na naftne derivate što će služiti za izgradnju autoputeva i da tu stvar treba usaglasiti između entiteta i Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Govoreći o izostanku sredstava od MMF-a, Cvijanovićeva je rekla da je izostalo 100 miliona koja su trebalo da budu povučena, što se odražava na stanje budžeta, ali su određeni prihodi povećani. Ono što moram reći jeste da su se određeni prihodi dakle, povećali, oni naravno nisu dovoljni da nadomjeste ta sva sredstva, ali smo mi ipak uspjeli da obezbijedimo i redovnosti, isplate, ono što jeste najvažnije, neke stvari dakle, su se kasnile kad je u pitanju poljoprivreda, ove ostale stvari manje više idu, plate su redovne, transfer za penzije, odnosno za fond PIO ide redovno i sva veća i važnija plaćanja su išla. Dakle, mi imamo plan, jedan je zajednički plan o kojem evo ja ću vam sad reći da ne možemo govoriti o detaljima, ali podrazumijeva zajednički angažman dva entiteta. Sastanku su prisustvovali i ministri financija Republike Srpske Zoran Tegeltija i Federacije Bosne i Hercegovine Jelka Milićević. Tokom sastanka pridružio im se šef delegacije Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. A šef delegacije Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark pozdravio je dogovor predsjednika vlade Republike Srpske Željke Cvijanović i Federacije BiH Fadila Novalića o akcionom planu za provođenje reformske agende. Prema njegovim riječima usvojen je usaglašeni akcioni plan za provođenje konkretnih mjera i ciljeva. Potrebno je da se usaglasi sa Savjetom ministara BiH. On je podsjetio da najveći dio mjera iz agende treba da provedu entitetske vlade. A navodne nezakonite radnje predsjedavajućeg Savjeta ministara Denisa Zvizdića danas su bile tema konferencije koju je održao poslanik SNSD-a u predstavničkom domu u BiH Nikola Špirić. Špirić se ovom prilikom dotakao i bezbjedonosne situacije u BiH i ministra bezbjednosti Dragana Mektića i njegovog akcionog plana za rješavanje izbjegličke krize. Nikola Špirić je rekao da je sporna struktura Državnog odbora za investicije kojeg čine predsjedavajući savjeta ministara, 5 ministara, premijer entiteta i predsjednik vlade Brčko distrikta. Na 3 sjednice koliko ih je održao ovaj odbor, na jednoj nije prisustvovala premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović. Ovaj odbor je formiran u maju ove godine, a predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić je njegovo formiranje pravda u zahtjevima Europske komisije da se obezbedi transparentnost o trošenju javnih i donatorskih sredstava o izgradnji infrastrukturalnih projekata. Šta može biti sporno u toj odluci gdje se izlazi izvan ustava i zakona? Dakle, nakon formiranja, dakle, uspostavljanja državnog odbora, planira se formiranje razvojno-investicionog fonda za jačanje države i njenih institucija. Taj razvojno-investicioni fond bi prva inicijalna sredstva obezbijedio iz viška deviznih rezervi Centralne banke, što predstavlja kršenje zakona o centralnoj banci. Ja mislim da se ta aktivnost počinje realizovati već u petak kada se održava upravno vijeće ili upravni odbor centralne banke ovdje u Banja Luci.
Špirić je ovom prilikom pozvao srpskog člana predsjedništva Mladena Ivanića da upozori srpske predstavnike u Državnom odboru za investicije da ne nasjedaju na odluke ovog odbora, a da se izmjene zakona o centralnoj banci rješavaju dogovorom svih strana. Poslanik SNSD-a pohvalio je akcioni plan o rješavanju izbjegličke krize koji je najavio ministar bezbjednosti u vijeću ministara BiH Dragan Mektić, ali je kritikovao odnosi procjene bezbjedonosnih institucija u BiH prema terorističkim prijetnjama. Dobro bi bilo da nam gospodin Zvizić pa i ministar sigurnosti odgovore koliko ima firmi registrovani, jesu li vršili provjene iz Kuvajta, iz Katara, iz Saudijske Arabije u Bosni i Hercegovini, koje ovdje daju sredstva da bi se stvarali teroristički kampovi, da se formiraju i regrutuju borci ISIL-a iz Bosne i Hercegovine. Ministar nas upozorava da nema kampova. A čitate međunarodne medije i obavještajne krugove koji kažu da imaju. Rješavanje potencijalne izbjegličke krize bio bi veliki bezbjedonosni izazov za slabu Bosnu i Hercegovinu koja ima kapacitet da primi samo 500 ljudi, rekao je Špirić. On je dodao da sadašnji način kojim se Evropa bavi ovim problemom, postavljanjem zidova, može dovesti do priliva migranata u BiH i samim tim izmjene demografske strukture. Ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić potpisao je u ime vlade Republike Srpske sa potpredsjednikom kineske kompanije Dongfang Electric Corporation Limited Jikao Hanom memorandum o saradnji na realizaciji projekta izgradnje termoelektrane Gacko 2. Ministar Đokić je uvjeren da će upravo ova kompanija biti i izvođač radova na izgradnji termoelektrane. Pozitivno iskustvo koje Republika Srpska ima sa ovom kineskom kompanijom, posebno u projektu realizacije izgradnje termoelektrane Stanari, koja bi od maja sljedeće godine trebalo da snabdjeva potrošače električnom energijom, bili su opredjeljujući da Dongfang uđe u novi projekat. Napominjući da se potpisani memorandum odnosi na spremnost na saradnju, nakon čega tek slijede ostale zakonske procedure u vezi sa izborom izvođača radova, Đokić je izrazio nadu da će upravo ova kineska kompanija biti izvođač radova na izgradnji termoelektrane Gacko 2. Postoji realna potreba da se u Gacku uz postojeći termoblok Gacko 1 izgradi novi termoblok. On bi trebao da bude u kapacitetu negdje oko 300 do 350 megavata instalisane snage. Dugo vremena postoji potreba da Gacko ima drugi termoblok kao zamjenski blok. Po svim procjenama koje su u ranijem vremenskom periodu vršene, mislim na ove procjene, rudarske procjene, tamo postoje dovoljne količine uglja da se u budućnosti može izgraditi još jedna termoelektrana i da ona može nesmetano da radi. Potpredsjednik Dongfang Electric Corporation Jikao Han kaže da ova kompanija ima iskustvo izgradnje energetskih objekata i veće kapacitete od 350 megavata, te da trenutno u više od 40 zemalja realizuje projekte. Zahvalio se vladi Srpske, predsjedniku i građanima Srpske za podršku, te napomenuo da je Dongfang pravi izbor za nas. Potpisivanje memorandum je pokazalo da obe strane ima spremnost, ima želju da kvalitetno i što bolje da izgradimo projekte u Gacku. Korporacija Dongfang, ja ću da izabrem najkvalitetne grupu i za tehničku i za finansijsku, da vodimo što bolje spremu za izgradnju termocentrale u Gacku. Nosilac aktivnosti u realizaciji projekta izgradnje novog termobloka Gacko 2 je Elektroprivreda Republike Srpske. Direktorica Branislava Milekić zadovoljna je što realizuju ovako značajan projekat. Investitor na ovom projektu će biti rudnik i termoelektrana Gacko. Inače, investitor je već u postupku odabira konsultanta za izradu studije izvodljivosti, a s obzirom na okončan sudski spor sa ČEZ-om, gdje je Elektroprivreda Republike Srpske postala vlasnik 100% u NERS-u, a time i vlasnik projektno-tehničke dokumentacije koja je izrađena vezano za realizaciju ovog projekta, bit ćemo u prilici da ponudimo do sada sačinjene elaborate i studije konsultantu kako bi mogli u što kraćem roku da dođemo do kvalitetnih rješenja. Što se tiče spora između Elektroprivrede Slovenije i rudnika i termoelektrane Ugljevik, ministar Đokić tvrdi da je Bosna i Hercegovina, a ne Republika Srpska, pasivna strana u arbitražnom sporu, te da je dio obaveza i na Riti Ugljevik, koja je spremna da izvrši svoju ulogu u sporu.
U crkvi Svetog Marka u Beogradu danas je povodom 22 godine od srpskog stradanja u akciji Hrvatske vojske Medački džep služen parastus za 88 ubijenih Srba. U akciji Hrvatske vojske Medački džep srpska sela u blizini Gospića, Divo selo Čitluk, Počitelji Ornice potpuno su opustošena 9. septembra 1993. godine. Nekadašnji stanovnik Divo sela Mile Raičević rekao je novinarima da je tog i narednih par dana ubijeno 88 Srba, među kojima je bilo vojnika i civila. On kaže da su napadnuta sela bila pod zaštitom UN-a koji se povukao i propustio Hrvatsku vojsku. Parastusu su prisustovali članovi porodica stradali koji danas žive u Srbiji ili su se iselili van Evrope. A sutra će biti obilježeno 20 godina od stradanja i progona Srba na Ozrenu i Vozući. U sklopu obilježavanja večeras je organizovana Akademija Egzodus i trajanje u znak sjećanja na srpske žrtve. Smiljka Savić iz Vozuće prije 20 godina izgubila je muža i prognana je sa kućnog ognjišta. Stravične slike, kažu, nisu izbledile ni nakon dvije decenije, neće nikada. Strašno, mislim, pogotovo za mene što sam, muž mi je tad poginuo. Sin jedva izašao, ranjavan tamo, onda smo lutali od grada do grada i jedva smo se negdje skrasili. Za zločine pripadnika armije BiH i odreda El Mudžahid nad Srbima na Ozrenu i Vozući osuđen je samo general armije BiH Rasim Delić na 3 godine u Haškom tribunalu. Niko nije ni procesuiran od počinjenih njegovih, kao što je recimo Sakib Mahmuni, kao što je Šefik Džaferović, a kamoli da je osuđen ili presuđen. I pomalo je teško, i pomalo je tužno, i malo sumorno da i mi malo pridodajemo značaju svemu ovome. Kad kažem mi, mislim na sveukupno društvo, nekako ne čujemo vapaj onih koje još uvijek nismo našli. Pa dok god mi pokazujemo snagu, hrabrost i senzibilitet prema svojim žrtvama, prema onima koji su dali glave za Republiku Srpsku, mi možemo da se nadamo da ćemo da izguramo i to da krivci za masakre, zločine i za ono što su radile, bilo domaće, bilo strane mudžahedinske jedinice, neko odgovara. Masovno stradanje Vozućana dogodilo se od 10. do 24. septembra 1995. godine usled ofanzive 23.000 muslimanskih vojnika 2. i 3. korpusa takozvane armije BiH i odreda El Mudžahid te bombardovanja NATO-a. Tada je spaljeno 30 srpskih sela. Protjerano je 1920 srpskih porodica sa 7.680 članova. Ubijeno je 459 boraca Vojske Republike Srpske i civila, dok se za 130 još traga. Ovaj događaj na Vozići, statistika govori da je 71. godine procenat srpskog stanovništva bio ovdje čak 98%, znate. 81. negdje bilo 74%, 91. 67%, a danas je svega 2% stanovništva ostalo na tim prostorima. To govori o etničkom čišćenju, znači svjesnom i namjernom etničkom čišćenju srpskog stanovništva na ovim prostorima. Dakle, to su opomene i događaji koje mi ne smijemo zaboraviti. Sutra će biti organizovan marš stazama Egzodusa koji počinje u 6 časova u Tumarama na Ozrenu. Staza kojom će se kretati učesnici marša duga je 22 km, a završava se u naselju Stok od Vozuće u opštini Zavidovići. Obilježavanje 2 decenije od progona Srba iz Vozuće, naselja u dolini rijeke Krivaje i sa južnog dijela Ozrena, a organizuje Zavičajno udruženje Zavidovićana. Stanari, lokalna zajednica koja je prošle godine dobila status opštine, danas su proslavili prvu godišnicu, odnosno dan opštine. Na svečanoj sjednici uz prisustvo velikog broja gostiju dodijeljeno je ukupno 25 nagrada i priznanja zaslužnim pojedincima, institucijama i organizacijama. Među dobitnicima je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, kome je pripalo najviše opštinsko priznanje, specijalna obnoviteljska povelja sa zlatnim vijencem. Povodom prvog rođendana nakon pola vijeka koliko su stanari čekali na obnovljen status opštine, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da se odluka da stanari postanu opština pokazala ispravnom, da u ovoj lokalnoj zajednici postoji entuzijazam i obećava podršku republičkih institucija. Stanari, pored termoelektrane koje se gradi, vidljivo je da se radi i mnogi drugi infrastrukturni projekti, u dodiru je izgradnja autoputa. Odlučili smo da ovdje centar ove opštine spojimo savremenom petljom na taj autoput, tako da će to se raditi u narednom vremenu. Gradi se novi most na rijeci Ukrajini koji je
treba da zameni jedan dotrajali koji je bio problem komunikacije. Mnogi se lokalni putevi rade. Danas možemo da promovišemo i otvaranje gotovo svih kancelarija republičkih institucija. Načelnik Dušan Panić kaže da je privredna okosnica stanara IFT i termoelektrana, te da je za ovo vrijeme urađen veliki posao uz pomoć republičkih institucija. Osnovna zadaća koju smo mi proklamovali, sigurno će tako i biti, je u realnom sektoru, znači zaista da to bude administrativna služba, što sam rekao, mala, operativna, koja će raditi u interesu građana. Svaka marka koja dođe da građani osjeti. Za ovo kratko vrijeme, vjerujte da opština Stanari je uradila puno da svi učenici, studenti dobijaju stipendije, da postice za poljoprivredu, kako malim gazdinstvima, tako i onim registrovanim, da infrastruktura, putna komunikacija, 81 km, govorim o ovom dijelu makadamskog puta, se radi ovih dana. Među 25 nagrađenih i 14 pojedinaca dobitnika obnoviteljskih povelja sa srebrnim vijencima, svih 10 članova obnoviteljskog odbora, među kojima i Skupština grada Doboj, nagrađeni su sa poveljama sa zlatnim vijencem. Ipak godinu dana nakon obnavljanja statusa opštine, mišljenja članova inicijativnog odbora o rezultatima rada su različita. Real uvijek može bolje, ali ovo što je dostignuto to je sasvim sigurno dovoljno za dobru nadogradnju. Nadogradnja je razvoj, zapošljavanje, novi privredni kapaciteti. Uvijek može bolje, početak je svaki težak. Ja mislim da je moglo bolje, ja sam pričao i posle izbora, da smo radili svi skupa i svi zajedno. Mislim da je velika greška što se nije napravila koalicija i što je ova vladajuća koalicija se odvojila, raspodijelila narod. Politički odnosi u skupštinskim klupama ipak su korektni, tvrdi predsjednik Skupštine opštine Stanari. Ja kao predsjednik Skupštine i kao prvi čovjek među odbornicima nemam nekakvi primjedbi jer opozicija konstruktivna je. A građani, svjesni da je ovo tek prva godina postojanja opštine, očekuju sljedeće. Jedno vrijeme jesmo zadovoljni, pa ćemo vidjeti da li će ići. Nismo zadovoljni još s putevima, da se nešto počne o putevima radi. Da počnu te pute, da se radi kako to pred nama sad ima. Svečanoj sjednici povodom dana opštine prisustvovao je veliki broj gostiju iz republičkih institucija i drugih opština. Kao rezultat uspješne saradnje opštine, mjesne zajednice i crkve u Čečevi kod Teslića završeno je uređenje parking prostora za vjernike koji posjećuju tamošnju crkvu. Iz opštinskog budžeta je za ovu namjenu izdvojeno blizu 20.000 konvertibilnih maraka. Prema riječima sveštenika Čečavske parohije Dragana Erića, parohijski život u ovom najvećem selu Tesličke opštine postoji više od 150 godina. S obzirom na razuđenost područja i masovnu upotrebu automobila za dolazak crkvi, on je ukazao na značaj uređenja parking prostora, za koji se dugo čekalo, i iskazao zahvalnost opštinskom rukovodstvu koje je prepoznalo potrebe crkve. Budući da je parohija razuđena, i razbacane su kuće, tako da većina vjernika koji dolaze na bogosluženje upotrebljava motorno vozilo i tako da dobije prilikom nedjelja i praznika dosta dođe vozila ovdje i bio je veliki problem oko parkiranja, tako da smo taj problem uz pomoć opštine Teslić, Savjeta mjesne zajednice Čečava i načelnika doktora Milana Miličevića kao predstavnika opštinske administracije riješili. U mjesnoj zajednici Čečava ističu da je uređenje parking prostora došlo u pravo vrijeme, jer će crkva u Maloj Gospojini obilježiti 150 godina njenog postojanja. Gužve i zbrka oko parkiranja vozila pored crkve sada su prošlost, kaže predsjednik Savjeta Čečavske mjesne zajednice Mladen Stojanović. Sad je to riješeno zajedničkom akcijom mjesne zajednice, crkveni opštini i naravno podrškom opštine Teslić na čelu sa načelnikom Milanom Miličević koji nas je u tom podržao i zahvaljujemo mu se. U opštinskoj upravi ističu da je kroz uređenje parking prostora za Čečavsku crkvu asfaltirano blizu 700 kvadratnih metara korisne površine, za što je iz budžeta izdvojeno skoro 20.000 konvertibilnih maraka. Kako je crkva u Čečavi jedna od najstarijih na teritoriji opštine Teslić, odnosno podignute u 19. vijeku, opštinska uprava u dogovoru sa sveštenstvom odlučila da uloži u infrastrukturu, u ovom slučaju asfaltiranje parking prostora ispred crkve, koji naravno mnogo znači vjernicima koji svakodnevno dolaze na molitvu. Kao i mnoga druga sela, tako i Čečava doživljava sudbinu smanjenja broja stanovnika. Danas ima oko 460 domaćinstava. Namjera opštinske uprave je, kako je naglašeno, stvoriti uslove za ostanak stanovništva, posebno mladih, čemu idu u prilog, moglo bi se reći, i raniji infrastrukturni projekti realizovani na ovom području.
Vremenska prognoza. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i ugodno vrijeme. Sutra nas očekuje pretežno sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost. Ujutro malo do umjereno oblačno i svježe, u planinama hladno, na sjeveru i istoku ponegdje oko rijeka sa maglom, tokom dana pretežno sunčano uz malo ili umjerenu oblačnost. U drugom dijelu dana postepeno povećanje oblačnosti sa juga, a do večeri i tokom noći na oblačenje u svim krajevima. Ujutro vjetar slab i promjenjiv, na jugu slaba do umjerena bura, a tokom dana vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Dnevna temperatura vazduha od 18 do 23, na jugu malo toplije oko 26. U višim predjelima od 14 stepeni. Za kraj novosti još jednom vijesti koje su obilježile 9. septembar. Ustavni sud Srpske potvrdio nema povrede vitalnog nacionalnog interesa u odluci o referendumu. Evropska komisija odobrila izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske o izvršenju budžeta za 2014. godinu. Premijeri Republike Srpske i Federacije BiH usaglasili akcioni plan za provođenje reformske agende. Stanari proslavljaju prvu godišnicu od obnavljanja, predsjedniku Dodiku uručena specijalna obnoviteljska povelja. Sutra sunčano, moguća kiša. Novosti su završene, sa novim informacijama sa vama smo ponovo u 22 časa, a do tada ostanite dalje uz naš program.